Evo Zlatko, vaš tim je danas odigrao revijalnu prijateljsku utakmicu kao slavni klub koji obilježava 5 decenija uspješnog postojanja i rada. Rival Banjalučki Borac, vaša ekipa izgubila je 6-0. Kako ste vi vidjeli ovaj meč? Pa ja prvo želim da se zahvalim fudbalskom klubu Borac što je uveličao ovo veliko slavlje, jer za ovako malo mjesto ovo je stvarno jedan veliki jubilej. Što se tiče same utakmice, mi smo već skoro mjesec dana na pauzi, juče smo se okupili da uradimo ovu utakmicu, tako da rezultat je svakako u drugom planu. Ono što je najbitnije je da su gledalci mogli da vide jednu finu fudbalsku predstavu, dosta golova, da nije se niko povrijedio, a mi borcu u svakom slučaju želimo dosta uspjeha u narednom toku priprema i da pokušaju ostvariti uspjeh i na ovom evropskom planu. U drugoj prvoligaškoj sezoni uspjeli ste sa ekipom da izborite opstanak, nedavno ste produžili ugovor sa klubom, pretpostavljam u narednoj sezoni da ćete imati i bolje rezultate. Pa kad pogledamo sve, ta prva sezona je bila super uspješna, druga je, što kažu, ta najteža. Ono što je u ovom momentu najbitnije, a da pokušamo se pojačati na par pozicija koje su evidentno nama problem. Nadam se da ćemo to uspjeti i da će Omarska iduće godine igrati prvu ligu. Svakako vidjeli ste to ovo mjesto zaslužuje. Sama činjenica da je Omarska najgledaniji tim prvoj ligi Republike Srpske dovoljno govori. Hvala i srećno u novoj sezoni. Hvala i vam.